Selam i pozdravljam sve prisutne. Jednako reći da ne bude kasnije zloupotrebe. Znači, pošto se prvi put javlja, ja sam Senad Ahmetović iz raseljenog Odžaka i Bošnjak sa diskriminirajućim ustavom Bosanskog kantona, te pitam predstavnike naroda i ostalih građana, stranke i delegate da svojim dignitetom doprinesu izmjeni izbornog zakona na način da nema plaćanja ličnog dohotka do konkretne implementacije izbornog procesa u konačnici formiranja vlasti nivoa izbora. Tako ne bi dolazili u situaciju da nam se sve danas bude hitno i da nečim nemarom dom naroda ne može da funkcioniše onako kako je to poslovnikom i ustavom propisano. Znači, gospodinu Krešću bih kazao, ja u svom kantonu pričam bošnjačkim jezikom. To je isto odluka Ustavnog suda koja nije sprovedena. Ustavne, znači, odluke treba da se sprovede i to nije spor. Prije vas se javio kolega Ahmetović, izvolite. Kažem pauzu da pročitamo sve ovo što smo dobili, a ne znam jesu svi, evo vidim ovdje da neko nije dobio, neko jest. Znači, mi smo dobili ovdje, kako lijepo piše, od predsjednika Vijeća notarijata Evropske unije, s potpisom gospodin Fogl. Znači, delegati ovdje predstavljaju narode. I koliko je mudro Bošnjacima, a predstavljamo Bošnjake, u Federaciji Bosne i Hercegovine poštivati, da tako kažemo, ne diskriminaciju, a istovremeno ne znajući stvarajući dugoročno gledano neravnopravno pravno tržište u državi Bosne i Hercegovine. Donošenjem zakona koji se asimetrično rješavaju pravno i materijalne rješenja građana. U najosnovnijoj oblasti ličnog ljudskog modernog doba u vidu, na primjer, vlasništva pojedinca i vlasništva pravnih subjekata. Tražim pauzu da bi pročitao, da znam kako ću glasati za dnevni red.